Veliki petak ili strasni petak je hrišćanski praznik kojim se obeležava stradanje Isusa Hrista, njegovo raspeće na časni krst i njegova smrt za spasenje sveta. Tog dana crkva se seća događaja koji su neposredno prethodili Hristovom raspeću, počevši od izvođenja Isusa Hrista pred sud Pontija Pilata, neuspelog pokušaja da ga optuže, pa do glasnog vikanja judejskog naroda raspni ga, nošenja krsta kroz grad na putu prema Golgoti, razapinjanja i praštanja dželatima rečima, oče, oprosti im jer ne znaju šta rade, umiranja, skidanja sa krsta, pomazivanja mirom, povijanja tela platnom i polaganja u grob, postavljanja straže, da čuva grob da neko ne ukrade njegovo telo. U vreme kada je Hristos predao duh svoj ocu, u svim pravoslavnim hramovima se iznosi plaštanica. To je platno na kojem je prikazano Hristovo polaganje u grob. Plaštanica se postavlja ispred oltara na posebno ukrašen odar koji predstavlja grob Hristov. Vernici u najvećem redu i sa dubokim poštovanjem prilaze plaštanici i celibaju je. Na Veliki petak se strogo posti, hrana se sprema na vodi, zato što sve misli i molitve treba da budu upućene Gospodu i podsjećanju da je On sebe prineo na žrtvu iz ljubavi prema svima nama.